Pogoršanje odnosa na Balkanu za predsjednike država regiona problem je koji ne smije dovesti u pitanje opštu bezbjednost. Pozivaju na hitan dijalog, pomirenje i saradnju, jer smatra predsjednik Slovenije sporije integracije nisu izgovor. Moja je procjena da je još uvijek moguće da unatoč tom pogoršanju, koje je bilo i proizvod jedne desatisfakcije sa procesom euroatlantskih perspektiva, da se sada ide i sa svim mogućim inicijativama održi ovu saradnju. Hrvatska predsjednica u pozadini nestabilnosti vidi političke pritiske vođene retrogradnim idejama i mitovima iz prošlosti. Poručuje da se međunarodna zajednica mora aktivnije posvetiti Balkanu. Naša je obveza uvjeriti i Europsku uniju i NATO da vrati pozornost na ove prostore. Samo obećanje članstva više nije dovoljno. Potrebno je učiniti konkretne korake. Učlanjenje Crne Gore u NATO za njenog predsjednika je strateški i istorijski interes, kako države, tako i regiona. Kaže da ta odluka nije usmjerena protiv Rusije, sa kojom želi poboljšanje odnosa. Mi očekujemo istinski, iskreno i sa iskustvom koje imamo iz istorije, da će Rusija prihvatiti činjenicu našeg članstva u NATO-u i da će imati onaj odnos prema Crnoj Gori kao članici NATO-a koji uvažava to članstvo. Dok regionalne vođe smatraju da je u odnosima sa Rusijom potrebna nova faza saradnje, analitičari podsjećaju na značaj i obim ruskog uticaja, koji prema mišljenju bivšeg savjetnika američkog potpredsjednika sada intenzivira podrivanje euroatlantskih integracija Balkana. Rusija više igra ulogu nekog ko remeti, umjesto pozitivne uloge u regiji. Svuda, od Republike Srpske, Makedonije do Crne Gore, gdje ste imali pokušaj državnog udara u oktobru prošle godine. Nažalost, to je veoma negativna uloga. Sve ove zemlje trebaju imati dobre odnose s Rusijom, ali sada ona ne igra tu ulogu. A takav ruski uticaj, tvrde američki zvaničnici NATO-a u porukama zemljama regiona, neće prevladati nad podrškom i otvorenim vratima Evropske unije i alijanse. Milica Marinović, Al Jazeera, Budva.